Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje emisije Arena. Sigurno da je u fokusu sportske javnosti u Crnoj Gori, a i šire, svjetsko prvenstvo u vodenim sportovima, čiji je domaćin Mađarska. Nas posebno interesuje vaterpolo turnir. Naša reprezentacija igra za plasman od 5. do 8. mjesta. Danas su Ajkule odigrale prvu utakmicu. U tom razigravanju poražene su od selekcije Srbije rezultatom 7-10. Da čujemo šta su poslije meča izjavili selektor Vladimir Gojković i golman Petar Tešanović. Pokušali smo nađemo tu motivaciju da probamo sa dosta plivanja, ali definitivno dosta neizvjesnih utakmica je potrošio igrača i nismo mogli nametnemo ritam. Kad se svelo to na statičku igru, Srbija je mnogo jača u igri 1-1 i to je u druge dvije četvrtine kad je već se vidjelo da malo ko može da dobro povuče kontru. I riješio utakmicu, mislim, zašto sam pobjeda Srbije. Nama jedno iskustvo igre 1-1 mladih igrača protiv ovih zvijezda protiv kojih nisu igrali. Tako i iz naredne utakmicu treba da shvatimo i da izvučemo najbolje iz nje. Odigrali smo mi jako, borili smo se, iako sad više ove mečevi nemaju toliko rezultatskog značaja, ali pokazala se opet ta naša boljka. Jednostavno u toj napadačkoj fazi ne možemo da budemo konkurentni sa tim najboljim 5-6 ekipa i to nas trenutno muči i na tome treba da radimo i u budućnosti i da rješavamo probleme jer Srbiju, mislim, na moderni vaterpolo i ostale neke reprezentacije veoma teško pobijediti sa 7-8 datih golova, tako da na taj napadačkom kvalitetu moramo da radimo. Televizija Nikšić u Budimpešti ima svog člana, to je naš kolega iz sportske redakcije Dejan Caušević koji prati svjetsko prvenstvo u vaterpolu i on je iskoristio tu priliku da razgovara sa kolegom Dejanom Stevovićem, poznatim sportskim novinarom i jednim od najboljih poznavalaca vaterpolo prilika u Evropi. Da pogledamo taj razgovor. Pozdrav svim gledaocima televizije Nikšić, pozdrav gledaocima emisije Arena. Svjetsko prvenstvo u vaterpolu ulazi u samu završnicu, a naš današnji sagovornik je gospodin koji je svakako na ovim prostorima vjerojatno i najbolji poznavalac vaterpolo prilika, gospodin Dejan Stevović, novinar. Evo, gospodine Stevović, šta je za sada po vašem nekom mišljenju obilježilo dosadašnji tok šampionata i šta je ovako na vas ostavilo najveći utisak? Pa pre svega, dobar dan. Ovo je prvi put da se svjetsko prvenstvo igra u 4 grada i to je jedan utisak kojima je neki dopadljiv, meni recimo nije, jer taj prvi deo turnira od 7 dana sa 3 utakmice u grupi nije baš neko idealno rješenje koje pokazuje atmosferu koju nosi svjetsko prvenstvo samo po sebi. Već dolaskom u Budimpeštu gdje se igra daleko bolje utakmice, utisak je mnogo povoljniji i samim tim što smo gledali susrete u osmini finali i četvrt finalu vidjeli smo zaista vrhunske partije i kompletna ocjena prvenstva u ovom trenutku pre odlučujućih utakmica za plasman i za medalje je više nego pozitivna, pogotovo kad se zna da je prvenstvo nametnuto voljom svjetske organizacije i dogovora sa mađarskom vladom i da je nametnuto u jednoj godini zgusnutog kalendara da je zaista prema igračima i trenerima nametanje takvog prvenstva jedna vrsta sportskog zločina. Kakva je vaša prognoza kada su u pitanju polufinala? Italija me oduševila protiv Mađara, Španija se mučila sa Crnom Gorom, Grčka je bila ubedljiva protiv SAD, ali to se očekivalo. U susretu Hrvatske i Srbije odlučila je želja veći motiv. Mislim da najveće šanse za titulu imaju Italijani, a mislim da bi bez medalje mogli da ostanu pre svega Hrvati ili možda Grci. Kada ste već pomenuli Italijane, ta neka njihova standardna priča u svim sportovima u grupi onako kašljucaju, a potom kada dođe to vrijeme da se igra u knockout fazi, oni standardno podižu taj nivo forme. Znači, oni imaju jedan sistem rada, recimo oni su u Tokiju bili potpuno neprepoznatljivi. Srbija ih je glatko dobila, sada je to bilo četvrt finale, ne mogu setim, ali bilo je 9-3 posle dve četvrtine, ali su oni ovde kao Guangzhou. U Guangzhou su se mučili, igrali ovako i onako, onda su samo eksplodirali sa ogromnom borbenošću, sjajnom taktičkom pripremom, vrhunskim odnosom prema obavezama u igri i na kraju krajeva izvanrednim pojedincima. Došli su dotle da jednoj mađarskoj sinoć održa lekciju na preponu Margit Sigit. I to pred onakvom publikom, onakvom atmosferom. Tako je, atmosfera koja je fenomenalna, koja odgovara i gostima, jer se poštuje vaterpolo i drugo, ima jedna tu situacija zanimljiva. Mađari su, ja mislim, 7. put u ovom veku domaćini velikog takmičenja. Samo su jednom bili najbolji, i to na petercu protiv Španije pre 2 godine, a uvijek su ispadali i gubili zlatne medalje.
sećamo se Srbije 2014. ona debakla, ali ovo je prvi put, mislim da će se boriti za plasman od 5. do 8. mesta. U svakom slučaju, meni lično je fascinantno koliko Mađari vole vaterpolo i kakva je to atmosfera kao na fudbalskim mečevima, ako ne i bolja. Pa znate šta, vaterpolo je ovde nacionalni sport. Imate bazene svuda, svuda se igra vaterpolo i odnos publike prema vaterpolu i vaterpolista prema publici je na najvišem nivou. Ja se sećam da su Mađari jednom 2001. bili treći, kada su bili olimpijski šampioni, bili su ovde treći iza nas i Italijana. Pa jedno 2-3 hiljade ljudi ih je sačekalo po izlasku iz bazena i pozdravili ih, skandiralo im, pa je sinoć, kad su gubili 3 razlike 2 minuta pre kraja, publika je sve vreme navijala i kako god bi se oni približavali, svesni da ne mogu da izjednače, publika ih je bodrila i na kraju pozdravila. To je jednostavna kultura odnosa prema sportu koji u Mađarskoj, kad je vaterpolo pitao na najvišem nivou. To je nešto što ovako djeluje nezamislivo kada su naše balkanske zemlje u pitanju, jer obično su svi spremni da odmah svale kritike na igrače, na trenere, na sve ostale. Dobro, ne kažem ja da neće biti kritika na račun Marca, ali govorim o odnosu javnosti prema trudu koji uže. Ali mislim čak da je u vaterpolu to i u ovim našim balkanskim zemljama primetno. Videli ste juče ponašanje igrača Srbije i Hrvatske tokom jako važne utakmice, njihovo ponašanje posle utakmice, izjave po medijima. Ja sam čuo da se izjava Branislava Mitrovića da je poželao sreću u Hrvatskoj nastavku takmičenja u Hrvatskoj prepričava kao maltene događaj dana, odnos Savića i Tucka, Savića i Gojkovića, da ne govorim. To su na jednom najvišem mogućem nivou. Možda zato što vaterpolo nije toliko veliki sport, što nije ekonomski toliko isplati, pa su i ti odnosi ljudi unutar tog sporta daleko normalniji. Pomenuli ste taj zgusnut raspored, ako se ne varam, u avgustu dolazi to evropsko prvenstvo u Splitu, gdje bi se možda mogli desiti da raspored medalja bude potpuno drugačiji nego recimo što će biti ovdje, iz prostog razloga što je teško tempirati dobru formu za 2 velika takmičenja u tako kratkom periodu. Pa da, ali zaboravili ste da krajem jula imate finale Svetske ligi u Strasboru, 8 reprezentacija, sad čuo sam Brazilić da otkaže, znači 7, to je isto jedan put, 6 utakmica. Za ekipe koje se stvaraju, to je idealno takmičenje. Ovo što ste rekli za Split, sigurno je samo da će Hrvatska igrati u najjačem sastavu. To je sigurno. Šta će raditi Italijani, Mađari, Španci, mi na kraju, Crna Gora, veliko je pitanje, ja nemam nikakve informacije kontra ovoga što pričam, ali ovako moguće će neko tu evropsku iskoristiti da proba igrače, da vidi dokle se može, ponavljam, igrati Final 8, svetsko prvenstvo, svetsku ligu, evropsko prvenstvo u roku od 3-4 mjeseca je stvarno, posle naporne klubske sezone, izuzetan zločin prema sportistima. Tako da ja očekujem da će i u Splitu možda Italijani, ako pobede ovde, doći sa nekom potpuno renoviranom ekipom. Kampanja ima kredit da može raditi šta hoće, on je selektor od 2009. Tako da ima svu slobodu. Mađari isto tako, Hrvati će sigurno biti najjači u tom pogledu. Mislim da ćemo i ove druge zemlje da dođu u dosta jakom sastavu, jer medalja je medalja, uvijek prija. Kada ste već pomenuli reprezentaciju u stvaranju, kod nas u Crnoj Gori izvršena jedna smjena generacija, reprezentacija, možda i najmlađa na ovom prvenstvu, 24 godine, ja mislim da je prosjek kod nas. Kako ste vi vidjeli crnogorsku selekciju? Pa Vlada Gojković očigledno ne pravi reprezentaciju da blista u Parizu. Ta reprezentacija bi trebala svoj vrhunac, ako opstane, i ako Vlada ostane, da doživi svoj proces 4 godine kasnije. Tada će biti puni takmičenja, puni iskustva, puni želje, puni izazova. Ovde su oni bili, kako bih rekao, oscilatorni. Sa Gruzijom i Japanom, mislim, dosta lila, gore, dole, protiv Španije. Tako je. Ali to su utakmice gde je Crna Gora bila favorit. Znači, ta mlada ekipa, kako se nosi s tim bremenom, to je jedna stvar. Protiv Španije ona nije bila favorit. Šta više, predviđali su joj poraz, 3-4 razlike. Ona je, međutim, odigla jako dobru utakmicu. Bila je na šut do izjednačenja sa Lazovićem, jedin koji sad ovde brani perfektno, za razliku od Final 8-a, gde ga nije bilo na golu uopšte, znači jedan veliki golman. To je ekipa koja, mislim da Vlada je rekao da sve, da budu bolje od 8. mesta je uspeh. Ja mislim da je isto tako plasman u 8 već uspeh za tu ekipu. Ponavljam, doći sa 24 godine na svetsko prvenstvo je velika hrabrost i veliko poverenje trenera u igrače koje vodi. Tako da ja sam inače sa Vladom odličan prijatelj, mnogo sam ga volio kao igrača i danas kao čoveka, tako da mu želim zaista sve najbolje i siguran sam da će on pronaći 13 momaka koji će Crnu Goru predstaviti na najbolji mogući način na narednim takmičenjima. To svakako nadamo i mi. Vama hvala što ste izdvojili vrijeme za našu televiziju i našu emisiju. Puno sreće i dalje rad vam želimo. Hvala puno i ja vama i vašoj televiziji želim sve najbolje. Otkri M-Box. M kao mobilna. Uz popust do 500 eura na Samsung premium uređaje. Samo uz box. M kao masu vrhunskog fudbala na jednom mjestu.
M kao mnoštvo serija i filmova. M kao masu najbržeg interneta uvijek i svuda. M kao mala cijena. M kao mega zabava. M kao Mtel. Imate prijatelje. Bilo je to sve od vaterpola, poštovani gledalci, a nastavljamo emisiju Odbojko. Naši najbolji seniori i mlađi seniori nalaze se u Kolašinu gdje se pripremaju za nastup na Evropskom prvenstvu mlađi seniori, a seniori za kvalifikacije za Evropsko prvenstvo. Da pogledamo prilog koji je pripremio kolega Ivan Roćenović. Odbojkaška reprezentacija Crne Gore nalazi se na pripremama u Kolašinu uoči predstojećih kvalifikacija za Evropsko prvenstvo, a ovo ljeto moglo bi da donese nove radosti igračima, stručnom štabu i navijačima Crvenih. Iako oslabljeni odsustvom nekoliko značajnih igrača iz prethodna dva ciklusa, atmosfera je sjajna i čini se da ekipu ne može ništa poremetiti. Ja mislim da su od samog starta krenuli neki interesantni treninzi sa dosta tehničkih detalja. Prvu nedelju nećemo skakati, tako da tek posle te pripreme od nedelju dana počet ćemo i sa skokovima i sa nekim realnim situacijama. Imamo dobru atmosferu, svi su lijepo raspoloženi, svi daju maksimum, tako da mislim da će, tako, da će to tako trajati do kraja. Da ćemo stvoriti dobru energiju i nadam se u tim utakmicama stvarno odigrati vrhunsku odbojku i plasirati se na Evropsko prvenstvo. Naša selekcija ovog puta zaista predstavlja pravi spoj mladosti i iskustva, a poseban značaj imaju oni koji su po godinama negdje između. Jedan od njih je i korektor Bojan Strugar. Sve praktično najbolje redu za sada. Igrači su, hvala Bogu, zdravi, atmosfera je fenomenalna, imamo odlične uslove za rad. Fokus je trenutno na kondiciji, na fizičkoj spremi i da što bolje dočekamo naredni period će vjerojatno biti mnogo napornije i da spremno dočekamo kvalifikacije koja se čekuju u augustu. Crna Gora će u kvalifikacijama igrati u grupi D sa selekcijama Portugala, Luksemburga i Islanda. Osim što se naša reprezentacija priprema u Kolašinu, ona će u tom gradu igrati i kvalifikacione utakmice i po rasporedu biti domaćin u prva tri kola. U nastavku emisije naša tema je fudbal. Aktuelni šampion države, ekipa Sutjeske, nije imala mnogo vremena za predah, već je odmah nakon 7 dana po završetku šampionata krenula u pripreme za početak nove sezone, a u pitanju su odmah na startu evropski izazovi i to u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Tim povodom gost emisije Arena je predsjednik kluba, gospodin Marko Mitrović. Doktore Mitroviću, dobroveče i dobrodošli u program televizije Nikšić i emisiju Arena. Dobar večer, Igore, i hvala vam na pozivu. Kao što sam rekao u najavi, prvi dio tih priprema koji se tiču nastavka sezone i prvih izazova u kvalifikacijama za Ligu šampiona obavljen je na Zlatiboru. Kako ste zadovoljni stanjem u ekipi, bili ste da ih posjetite, kakvi su bili uslovi tamo, ili bilo sve u redu? Pa mogu da kažem da posle sjajno odigranog prošlogodišnjeg prvenstva i osvajanja titule prvaka države 4 kola prije kraja, imali smo jedan jako kratak odmor, igrači i stručni štab imao kratak odmor da naprave predah i krenu u nove izazove i nove pobjede. Prvi dio priprema odradili smo, dakle, u Nikšiću nekoliko dana, gdje smo odigrali jednu prijateljsku utakmicu sa našim prvoligašem Dečićem, crnogorskim prvoligašem Dečićem, gdje je trener i šef stručnog štaba imao priliku, dakle, da vidi onaj ostatak ekipe od prošlog prvenstva. Nakon toga otišli smo na 15-dnevne pripreme, dakle, na Zlatiboru, gdje se ekipa uigravala i dostizala određeni nivo forme i spremnosti. Ja sam ih posjetio, bio sam tamo jedan dan. Dakle, igrači imali su sjajne uslove na tim pripremama, odigrali su 4 prvenstvena meča, odnosno 4 prijateljska meča sa srpskim prvoligašima, gdje su ostavili zaista sjajan utisak po svim ljudima koji su posmatrali te utakmice. Tamo je bio zaista dosta ekipa, dakle, trener je uspio da kažem podigne nivo forme, da uigra ekipu. Znate da je dosta ekipe
odnosno dosta igrača je napustilo tim i dosta je novih igrača došlo, pa uvijek postoji taj negde problem da se ekipa uigra. Kroz te prijateljske utakmice mi smo vidjeli šef stručnog štaba je jako zadovoljen postignutim rezultatima tih priprema, što se negde i odrazilo na rezultate tih utakmica prijateljskih. Mi smo prvu utakmicu odigrali sa Spartakom i Subotica i taj meč smo izgubili 1-0, ali zaista su pokazali izvanrednu igru. U druga dva meča, Mladost je izlučana i Radnik iz Surdulice, imali smo pobjede gdje smo također pokazali fantastičnu igru. Već četvrti meč je malo došao do zamora ekipe, ali isto je bio solidan meč, tako da mislim da smo pokazali zaista dobar kvalitet igre na tim pripremama. I evo, vratili smo se sad ovdje nekoliko dana i kreće, dakle, evropsko takmičenje. I imali smo par igrača novih koji su došli, koji su bili malo iroviti, možda nisu imali taj nivo spreme, mislim da će u narednim danima i to biti na nivou, tako da mislim da će sve biti dobro. Razgovarali ste sa šefom stručnog štaba Milijom Savovićem, je li on zadovoljan onim što su pokazali igrači i stanjem u ekipi, atmosfera, kako to, ovi novi, jesu li se prilagodili? Pa jeste, evo, ja sam razgovarao više puta s njim, mi smo se i svakodnevno se i čujemo i tako, a negdje on je vrlo oprezan tim izjavama i tako, gdje svakako vidi se po njemu da je zadovoljen i ovim igračima koji su došli i koji su se jako lijepo uklopili, gdje na svakoj poziciji imamo nekoliko kvalitetna igrača, zaista ponovo imamo jedan širok roster, spoj mlađih igrača, dakle perspektivnih igrača i onih već jedne grupe igrača koji su jako iskusni, tako da mislim da ćemo imati ponovo jednu sjajnu ekipu koja će pokazati jedan kvalitetan fudbal kao što je to ekipa pokazala i prošle godine. U ovom trenutku sigurno da naše gledaoce i u Nikšiću i u Crnoj Gori interesuje stanje igračkog kadra, dakle bilo je mnogo promjena, 8 ili 9 igrača je napustilo ekipu, ali isto tako i došlo je makar toliko novih igrača. Kako je stanje po tom pitanju? Danas Miloš Kalezić je novi igrač Sutjeske, imali još šta novo? Tajron Konrad je za sada najveće pojačanje, Ilija Tučević, Anto Babić, Adrian Rudović, mnogo je igrača i koji su došli u Sutjesku. Jeste. Dakle, posle, kako sam rekao na samom početku, Igore, sjajnog prvenstva koje smo odigrali, gdje smo sa jednom od najmlađih ekipa u cijelom šampionatu, dakle, postigli jedan sjajan rezultat, dakle, osvojili smo šampionat, za očekivati je bilo da bude veliko interesovanje za naše igrače. Ja mogu da tvrdim da nema igrača iz te ekipe za koga nije bio zainteresovan neki inostrani klub. Dakle, negdje je i cilj naše uprave da svakako stručni štab pravi, stvara igrača koji će negdje prevazilaziti okvire naše lige, našeg i kluba i lige i šampionata i tražiti negdje dalju afirmaciju, odnosno dalje usavršavanje nekim jačim ligama i jačim klubovima i na taj način svakako osnaživati i ojačavati i reprezentativnu selekciju. Mi smo to uspjeli da uradimo ove godine, dakle vidjeli ste da neki igrači koji u prethodnim sezonama nisu bili u prvom planu u našem klubu, ove godine su dobili priliku, jako je lijepo iskoristili i, kažem, napravili negdje za godinu dana veliki napredak i veliki broj igrača je bio pozvan i u reprezentaciju i, kažem, gotovo svi oni su imali ponude od nekih drugih jačih, odnosno klubova iz jačih liga. Tako da mi smo uspjeli, naravno, da odradimo dobar, na samom ovom početku prelaznog roka, da odradimo dobro transfer politiku. Na svim tim pozicijama došli su još također jako kvalitetni igrači, dakle i perspektivni igrači, gledali smo da to budu i mlađi igrači, ali da budu i neki iskusni igrači iz koje će ovi mlađi da sazrevaju, ojačavaju i afirmišu se kroz samu igru i zajedno sa tim starijim iskusnim igračima.
Vi ste pomenuli neke, zaista ne postoji u ovom trenutku igrač koji nije zavrijedio, da kažem, poziv da bude naš član, odnosno da bude igrač našeg tima za narednu sezonu. Dakle, tu su i dva igrača iz ZT, zaboravili ste Krstovića i Đinića, koji su zaista perspektivni igrači koji će sigurno, i svi oni igraju u nekim reprezentativnim selekcijama, zatim napadač Striković, zatim pomenuli ste Tučevića, danas je potpisao Kalezić, dakle, zatim Anto Babić, Anto Babić i Rudović, Anto Babić, dijete Sutjeske, tako da nadam se da nisam nekog od njih zaboravio. Ne, to je sve sa pojačanjima, a ovo dvojicu... Da, imamo dvojicu stranih igrača, dakle, to su Bugarin, Nenov i Konrad, Tajran Konrad, zaista jedan sjajan igrač, mi smo ga malo i gledali sad kada je došao na nekim istračavanjima i ovim treninzima, koji zaista i fizički ovako dominira, i mislim da će biti jedno pravo pojačanje, a negdje kroz ove pripremne utakmice naša dva igrača koji su takođe stranci, Knežović i Ziko, zaista su pokazali izvanredan napredak, dakle, oni negdje dominiraju u toj ekipi. Dvojicu mladih igrača iz ZT namjerno nisam pomenuo u kontekstu ovih pojačanja starijih igrača, jer sam htio da ih pomenem u ovom pitanju, a to je da ste nastavili sa vraćanjem mladih igrača, onih koji su ponikli u redovima Sutjeske u ovu sredinu, pa i sa tim mladim igračima, dva ta nova, Đinović i ovaj dvojac iz Zete, Đinović i Krstović, dolaze u Nikšić, tako da to daje jedan ton. Moguće da je ekipa još mlađa u odnosu na prošlu godinu. Jeste ekipa, ako ovako sad gledamo sve ukupno, mislim da ima da je svakako i mlađa ekipa. Jeste, Igore, mi smo i samog početka i dolaska nove uprave imali smo za cilj da vratimo sve naše igrače, s obzirom na veliki odliv naših igrača u druge klubove crnogorske. Dakle, cilj uprave je bio da vratimo te mlade igrače, da probaju da se usavršavaju svakako kroz naše selekcije i da stiču pravo igranja u reprezentativnim selekcijama. Neki od njih su to već i u ovim drugim klubovima ostvarili, i da napomenem da smo i u ovom trenutku imamo 6-7 igrača iz naših mlađih kategorija koji su dobili poziv da idu na pripreme, dakle, sa našim seniorskim timom, i koji su zaista pokazali na ovim pripremama izvanrednu spremu, i mislim da će oni imati imati jednu lijepu perspektivu i u našem klubu i klub zajedno sa njima, tako da to je ono čemu smo mi svakako težili. Takođe, postoji i interesovanje drugih mladih igrača iz nekih drugih gradova koji žele da dođu u Sutjesku i da se afirmišu u našem klubu. I to je svakako prioritet našeg kluba, da stvaramo tako mlade igrače kroz naše selekcije i da na taj način afirmišemo omladinsku selekciju, osnažimo je, jer svakako klub je svaki i ovaj mrtav bez omladinske selekcije i bez jake omladinske selekcije. I ima li još nekih nagovještaja dolaska nekih igrača? Pominjao se reprezentativac Malija, Musa Baloš, šta je sa tim u ovom trenutku? Pa evo, igrači sa tih prostora iz afričkih zemalja imaju jedan problem dolaska u našim zemljama zbog dobijanja vize. Jeste, i na njega se zaista smo dugo čekali. Evo, mislim da bi ovih dana trebao da dođe, da bude par dana kod nas, da vidimo na tim pripremama koje su preostale pred ovaj meč da li će ostati kod nas. Radi se zaista o kvalitetnom igraču koji je igrao za reprezentaciju, igra još uvijek za reprezentaciju Malije, i mladi to igrač, tako da vidjet ćemo kako će to ići. Prvi izazov u evropskim kvalifikacijama je možda i najteži u ovoj sezoni, to je ekipa Ludogoreca. Kako je ekipa reagovala, odnosno igrači kako su reagovali na saznanje da će igrati sa tako jakim rivalom? Prije svega me interesuje, jeste li možda pričali, ili neko, ne vi lično, možda i vi lično, sa Julijanom Nenovim? On je imao priliku da igra protiv Ludogoreca, bio je igrač Bote Vrace i pojačanje Sutjeske u ovom prelaznom roku.
Jeste, vidjeli ste Igora da smo na žrebanju i na izlačenju parova imali, nismo imali sreće, izvukli smo jedan od najboljih ekipa u sva tri šešira koja su bila, mislim da je Ludogorec pored Ferencvaroša i Šerifa zaista najkvalitetnija ekipa u tom krugu takmičenja. Mi smo imali tu nesreću da izvučemo Ludogorec, ali svakako nipošto se ne predajemo u tom dvomeču i tražimo svoju šansu da ostvarimo dobar rezultat. Igrači su djelovali kao pravi profesionalci, dakle dočekuju spremno ekipu, spremaju se i optimisti su pre taj meč. Vidjet ćemo, oni će tražiti svoju šansu u tom dvomeču. Jesam, imao sam prilike zaista kratko da popričam sa nekadašnjim bugarskim reprezentativcem Nenovim, koji kaže da nema potrebe da se plašimo ekipe Ludogoreca, iako vi znate da je Ludogorec jedna od najzbiljnijih ekipa u Evropi, dakle to je ekipa koja je redovan učesnik evropskih takmičenja i koja gotovo uvijek uđe u grupnu fazu nekog evropskog takmičenja, ekipa koja je 11 puta zaredom osvajač bugarskog šampionata i na kraju ekipa koja ima budžet od 42 miliona. Pa možete misliti koliko je to budžet u odnosu na naš budžet, ali svakako Sutjeska je i već i ranije pokazala da može da se nosi u nekim ranijim periodima sa tako jakim ekipama i napravila jedno iznenađenje 2019. godine takođe sa ekipom Slovana koji je tada imao sjajnu ekipu i uložio veliki novac da ostvare uspjeh, a uspjeh se sastoje u tome da uđu u grupnu fazu Lige šampiona i oni su završili to prvo kolo. Sutjeska je izbacila tada Slovan sa jednom sjajnom ekipom i također stručnim štabom koji je bio jako dobar i nadam se da ćemo i mi ove godine ponoviti taj uspjeh i proći ovaj prvo kolo Lige šampiona. Zaista potrebno nam dosta sreće, ali mislim da uz jedan odgovoran pristup, jednu kvalitetnu, preciznu igru gdje se zna ko šta radi, mislim da možemo doći do jednog rezultata. Svakako nema nikakvog opterećenja, niti nekog moranja da se nešto uradi, ali svakako bi bilo lijepo da prođem to kolo, tako da vidjet ćemo. A i ako ne prođete, niko neće zamjeriti, jer Ludogorec je jedan od timova koji su najozbiljniji pretendenti za ulazak u grupnu fazu Lige šampiona. Meni ostaje na kraju da vas pitam koji je plan puta za bugarsku ekipu, ide u ponedeljak čini mi se. Utakmica se igra 5 ujutro. Ekipa ide u 2 časa, poleće avion sa Podgoričkog aerodroma, idemo do grada Varne na istoku Bugarske, na izlazu na Crno more, zatim imamo jedan put od nekih sati po vremena do grada Razgrada gdje se nalazi ekipa Ludogoreca, odnosno njihov stadion. Tu ćemo se zadržati jedno večer gdje ćemo odraditi jedan trening, dakle na stadion na kojem ćemo igrati, i ekipa onda sutra dan 15 do 9 časova po njihovom, po našem 15 do 8 odigrat ćemo taj prvi meč. Meni ostaje da vam poželim sreću u Razgradu, na putu najprije za Bugarsku, a potom i boravku u Bugarskoj Razgradu i da se vratite sa što boljim rezultatom. Da se vratimo sa povoljnim rezultatom, pa da probamo i ovdje nešto da uradimo kako bi prošlo. Tako, imat ćete podršku od strane sportske redakcije i kompletne televizije. Nikšić, još jednom hvala na izdvojenom vremenu za ovu emisiju. Hvala i vama. Na kraju, poštovani gledalci, informacije sa mediteranskih igara. Stefan Savković, naš bokser zbog rasjekotine na glavi koju je zaradio u četvrtfinalu, odustao je od finalne borbe sa jogurtom Airbekom, što znači da je u Oranu osvojio srebrnu medalju. Naša najbolja bokserka Bojana Gojković poražena je u finalu kategorije do 54 kg od Hatidže Akbaš iz Turske, koja je ujedno i svjetska šampionka u ovoj kategoriji. I na kraju iz judoa, Jovana Peković, jedina predstavnica Crne Gore u judou na mediteranskim igrama u Oranu, nije uspjela da se domogne medalje u kategoriji do 78 kg, pošto je u četvrtfinalu izgubila od Alžirke Kautar Ualal, a u repasažu je poražena od hrvatske takmičarke Petronjele Pavić. Toliko za ovo izdanje emisije Arena, naredno je u ponedjeljak u istom terminu. Prijatno večer. M-Sat vam donosi najbolju ponudu.
Uživajte prvih 6 mjeseci za samo 1 euro i izaberite nove pakete Msat Duo i Msat Trio po super povoljnim cijenama sa najviše TV kanala, interneta, minuta i poruka. Mtel, imate prijatelje.